Subota, ujutro, 14. avgust. Kalinovik se polako budi, a ispred hotela u centru okupljaju se biciklisti. Tu je već i načelnik opštine Radomir Sladoje te predsjednica turističke organizacije Kalinovik Olja Vukčević. Dijele se takmičarski brojevi i posljednja uputstva pred početak ovogodišnje biciklijade MTB Zelengora. 50-ak biciklista zaljubljenika u prirodu u organizaciji biciklističkog društva Zelengora vozit će 30-ak kilometara dugu stazu do Jugovog jezera. Trka nije takmičarskog karaktera, a imperativ je vožnja biciklom i uživanje u prirodnim ljepotama Zelengore. A Zelengora, kao i uvijek, nevjerovatno lijepa, a okupana suncem još ljepša. Vozače podijeljene u dvije starosne grupe sa starta je ispratio domaćin, načelnik opštine Radomir Sladoje. Na prostoru od 681 kvadratnog kilometra opštine Kalinovik prema nezvaničnim podacima živi 2240 stanovnika. Njihov problem je samo jedan. Kako zadržati mlade i život u ovoj opštini. Rukovodstvo opštine tvrdi da je upravo u turizmu spas Kalinovika. Manifestacija biciklijada Zelengora i takmičenje u kuvanju kalinovačkog kotlića, organizovano istog dana, najbolji su pokazatelji da u Kalinoviku ima života, ali i da ga tu treba zadržati, rekao je za radio televiziju Istočno Sarajevo načelnik Radomir Sladoje, ističući da će kompletan politički angažman u narednim godinama mandata podrediti mladima i turizmu. Razvoj turizma u Kalinoviku inače je povjeren mladim ljudima, među kojima je i zamjenik načelnika opštine Đorđe Sladoje, koji je na lokaciji Jugovog jezera na cilju dočekao bicikliste i novinarske ekipe. Pa danas se u Kalinoviku održavaju dvije manifestacije. Brski biciklistički maraton 2021. godine i manifestacija spremanju gulaša, odnosno kalinovačka kotlićijada. Ove manifestacije značajne su za opštinu Kalinovik zbog toga što opština Kalinovik postaje po njima prepoznatljiva ne samo među susjednim opštinama, već i u regionu, jer danas imamo goste iz svih dijelova Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, ali i goste iz Srbije i Crne Gore. Brska biciklistička tura današnja koja ide do Zelengore promoviše prirodne ljepote Kalinovika od kojih morate priznati zastaje dah i sigurno su oni jedna rijetkost, jedna dragocjenost naše Republike Srpske. Kalinovački kotlić promoviše gastroponudu Kalinovika sa akcentom na proizvodnju organske hrane sa kojom se može podičiti Kalinovik kao jedna od rijetkih opština. Mi Kalinovčani smo poznati kao dobri domaćini, siguran sam da danas neće nedostajati ni dobrog druženja, ni dobre zabave, ali i vrhunskih zalogaja. Aktuelno opredjeljenje aktuelne vlasti u predstojećem mandatu u opštini Kalinovik bit će razvoj turističkih potencijala. Zelengora je jedan od naših najvećih potencijala. Ozbiljno smo pristupili ovoj priči. Skupština opštine Kalinovik usvojila je sprovedbeni dokument prostornog uređenja, odnosno regulacioni plan, obuhvata 10 hektara u samom početku. Planirana je izgradnja 36 individualnih objekata, 2 hotela. Jedna lokacija planirana je za izgradnju turističke kuće koju će koristiti naša turistička organizacija opštine Kalinovik. I dok je za neke od iskusnih takmičara učešće na MTB maratonu bilo relaksacija i uživanje, drugi su imali manjih poteškoća na savladavanju manje više zahtjevne staze do Jugovog jezera i nazad. Idealni vremenski uslovi pogodovali su izradi selfija i naravno zajedničkom fotografisanju za uspomenu. Želju da im se pridruže iskazali su i neki slučajni prolaznici kojima iz straha da ne završe u gulašu organizatori nisu mogli da izađu u susret. Spajanjem dvije turističke manifestacije u jednu, domaćini su pokazali da biciklizam i gastronomija itekako idu zajedno. Izgubljene kalorije je trebalo nadoknaditi, a kalinovački kotlić je sigurno najbolji i najukusniji način za to. Zbog toga je cilj trke postavljen na prostoru Gornjeg logora, gdje su se vožnjom iscrpljeni biciklisti okrijepili ukusnim gulašem,
koji je na ocjenu takmičarskom žiriju ponudilo 15 ekipa koje su se okušale u kulinarskim vještinama. Spojili smo MTB maraton koji se isto danas održava, gdje naši biciklisti su došli iz svih krajeva, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i šire. Oni dolaze, obilaze pravi krug preko Zelengore, obilaze našu planinsku ljepoticu Zelengoru i dolaze ovdje na Kotličijadu na ručak. Samim tim, znači, mi želimo da predstavimo, samim tim mi želimo u stvari da ova manifestacija postane brend naše opštine, jer je svake godine sve masovnija i masovnija. Treća po redu Kotličijada donosi i jednu novinu u programskom smislu, a to je njen rekreativno-zabavni dio. Na ovaj način takmičarima će biti jednako teško kao i članovima žirija pred kojima je vrlo zahtjevan i odgovoran posao. Naime, jedna od disciplina zove se Ponesi svoju ženu, nakon koje će takmičari sigurno saznati koliko život u dvoje može da bude težak. Žiri danas ima jako tešku ulogu. Danas je mnogo, mnogo ekipa i sa profesionalnim kuvarima i tu su ekipe sa dugogodišnjim iskustvom u kuhanju kotlića, tako da oni danas imaju najtežu ulogu da ocjene najbolji gulaš od svih. A posle ovoga ide na rekreativni dio, jel? Da, posle ovoga smo uveli i rekreativni dio, to je nešto novo na našoj manifestaciji. To su igre, onako vrlo su interesantne. Igra je takmičenje u ispijanju piva, takmičenje igra Ponesi ženu, gdje nosimo, znači, gdje svaki takmičar nosi svoju ženu, nekih 50 metara sa preprekama, i trka sa jajetom u kašici. Također svim učesnicima i pobjednicima smo obezbijedili interesantne nagrade, sve u skladu sa igrama. Uveče, znači iza 8 časova, očekuje nas lijepo jedno druženje u ovom lijepom prirodnom ambijentu u svirku uživo. Znači do kasno u noć i naravno uz poštovanje propisanih epidemioloških mjera. Biciklijada i Kotličijada su samo dio priče o razvoju turizma, kaže zamjenik načelnika Đorđe Sladoje, ističući da je upravo turizam glavni razvojni pravac i perspektiva opštine Kalinovik. Opština u svakom slučaju neće odustati od projekta izgradnje turističkog kompleksa na Jugovom jezeru, od koga prema njegovim riječima zavisi budućnost opštine. Zelengora je jedan od naših najvećih potencijala. Ozbiljno smo pristupili ovoj priči. Skupština opštine Kalinovik usvojila je sprovedbeni dokument prostornog uređenja, odnosno regulacioni plan, obuhvata 10 hektara u samom početku. Planirana je izgradnja 36 individualnih objekata, 2 hotela. Jedna lokacija planirana je za izgradnju turističke kuće koju će koristiti naša turistička organizacija opštine Kalinovik. Još jednom napominjem, ozbiljno se pristupilo ovom projektu. Dezinformacije koje se pojavljuju u opozicionim medijima i opozicionim tabloidima nisu tačne. Sve smo dobili potrebne dozvole, sve je u skladu sa ekološkim standardima i sigurno će se ovdje u jednoj simbiozi uklopiti i čovjek i priroda, znači neće se narušiti ovaj prirodni dragulj koji sada vidimo. I zaista, kada se nađete na lokalitetu Jugovog jezera, pogled koji se pruža kilometrima unaokolo je veličanstven, a impresije od kojih zastaje dah nezaboravne. Šta od tolike silne ljepote od koje koristi imaju samo divlje životinje i par čobana, koji tu na Zelengori još uvijek čuvaju svoje stada. Rukovodstvo opštine na čelu sa Radomirom Sladojem došlo je na ideju da se ta silna ljepota stavi u službu građana Kalinovika uz uslov da se po svaku cijenu sačuvaju prirodni resursi i ljepote tog kraja. Konačno, kako sam ja sad došao, hoću da otvorimo tu Zelengoru, pričamo stano godinama o njoj, mi je čuvamo. Čuvali smo je baš ovako da nešto razvijemo, jedan turistički kompleks, onako kako je zamišljen, kako ste vidjeli u gradu ovaj billboard. To je idejno rješenje, jedno bilo koje smo poslije napravili i projekat svega toga i prvu listaciju imamo 31. augusta, gdje imamo potencijalne kupce, većinom sve, vjerojatno će se prodati to sve što ima, 36 lokacije imamo za prodaju tog 31. i 2 hotela. Jedan hotel još dvoumuje sa nekim kupcima, što ja više gledam, preferiram prema kupcima koji su
odavde iz ovoga kraja uopšte i koji su iz Republike Srpske. Mislim da će to biti priliv najmanje po početnoj cijeni, ako se prodamo, da je to biti priliv u budžet oko 700.000 maraka. To je samo prva faza, 36 lokacija, rekao sam. U drugoj fazi ima 70 lokacija i ono nešto u trećoj fazi što sam ostavio da bude najljepše i na najljepšem dijelu. Onako, kad ovo sve završimo, to će biti onako onaj šlag neki pravog nekog turističkog kompleksa. Kad kažu da li ćemo mi to da ne narušimo jednostavno tu ljepotu našu, pa evo ja da kažem da smo mi čuvali ovih svih godina i sačuvali, imamo 7 jezera, mi smo se odlučili na jedno vještačko jezero koje mislim da ništa nećemo narušiti. Mi se nalazimo tu blizu nacionalnog parka, tako da će nam to još pomoći da bolje to čuvamo. Tako da kad imate jedan blizu, jedan dio koji se ne može, tako samo se može onako, može uživati u takvom dijelu nacionalnog parka, a u drugom dijelu da napravimo planski, tipski objekte koji će biti svi isto napravljeni, isti krovovi će da budu, samo veličine će se razlikovati, oni moraju biti od drveta i kamena, oni se mogu biti veličine samo da razlikuju, da li će to biti od 15-20 kvadrata, 30, ali najviše 64 kvadrata, u osnovi može da bude takvi objekti. Realizacija projekta izgradnje turističkog kompleksa na Jugovom jezeru mogla bi biti spasonosno rješenje za opstanak i dalji razvoj opštine, tvrdi načelnik Sladoje, koji je podvukao da poštovanje ekoloških parametara nijednog trenutka neće doći u pitanje. Mislim da to treba da spasi opštinu. Sve smo ulagali u omladinu, davali smo mi stipendije, pripravničke završavali, a normalno da ne mogu da se zaposle koliko ima omladine, ne može sve da se zaposli u Kalnovik i onda tako omladina. Onda te kritikuju i kaže ode omladina, zamire glad za ovaj grad. Tako da je to jednostavna ideja kako da to spasimo, kako da sačuvamo omladinu koja je ovdje sad trenutno i našu da vratimo. Ja mislim samo razvojem turizma. Ja ću podržati svaki projekat koji bude ne samo u turizmu i u poljoprivredi, bilo kog dijela što omladina bude tražila, ali ću se okrenuti samo njima. Znači, samo se okrećemo sada tom turizmu gdje mislim da će spasiti grad. Načelnik Sladoje je uvjeren da inicijativa koju je pokrenuo može spasiti Kalinovik i da ljepota bez svrhe ima smisla, ali će u tom slučaju budućnost opštine doći u pitanje. Poredeći projekat Jugovo jezero sa Jahorinom, načelnik je aludirao na iskorištenost resursa u korist ekonomskog prosperiteta, dok je u tom slučaju ekologija bila u drugom planu. Malo vidim kako radi Jahorina, šta je uradila, mislim da su oni prezatrpali, a sad kad me kritikuju, neki oni kažu joj da to ne narušiš. Sad narušili vi Jahorinu, sišli ste do Sarajeva samog. Sišli ste iz Srebevića, sišli ste sve tamo. Možda se to baš trebalo čuvati, a to je razvijena opština. A mi ne razvijena opština, šta samo čuvamo, ide omladina i šta, ništa nam ne ostane, evo, zamrije grad. Zamrije čak ovo ne uradio. I tako sam se odlučio na ovo da razvijem. Toliko sam siguran u ove 3-4 godine mog mandata ću i napraviti, ću i pokrenuti ovu priču turizma i da spasiti ovaj kraj. Evo, za 2 godine, kažem, za godinu dana će se to početi da pravi i radi. Već mi pravimo, vidjeli ste gore sad. Da smo počeli nešto već da radimo. Ljudi su gore otišli da naprave projekat za vodu, napravili smo projekat za puta, pravi se projekat struje, znači svu infrastrukturu i taj novac što bude odatle, prvo ćemo sve ulagati u infrastrukturu. Ne znam, tu sam došao, narod me postavio, ubijeđen sam da taj projekat mora da prođe i da spasi ovo što. Da li se ekologija i ekonomija mogu uspješno spojiti i realizovati na prostoru opštine Kalinovik, saznaćemo u naredne 2-3 godine. Ukoliko se pronađe formula koja će na najbolji način uklopiti ova dva pojma, Kalinovčane čekaju bolji dani, a gledaoce radio televizije Istočno Sarajevo mnogo više pozitivnih priča o Kalinoviku.